Studenti na 10. takmičenju iz kineskog jezika i kulture Kineski most takmičili su se u upoznavanju kineskog jezika, ali i kineske kulture kroz ples, recitaciju i pjesmu. Dijana Terzić, student kineskog i engleskog jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu, rekla je da se za takmičenje pripremala oko 2 mjeseca. Bilo je veoma zahtjevno, iziskivalo je mnogo rada, čak 2 mjeseca konstantnog rada. Imali smo stalne probe i moj današnji talenat je ples sa lepezama. A za esej imam temu Pod jednim nebom jedna porodica, gdje izlažem moje znanje kineskog jezika, poznavanje tonova i slično. Koliko inače teško savladati kineski jezik, ti si već pred kraj studija? Da, nije dovoljno samo 4 godine. Potrebno je još više doškolovavanja, još mnogo truda i rada da se zapravo savlada kineski jezik. Zamjenik ambasadora Kine u BiH Miao Dakea čestitao je svim učesnicima takmičenja iz kineskog jezika i kulture u nadi da će kineski jezik u budućnosti izučavati veći broj studenata. Inače, svaki strani jezik, kao i kineski jezik, trebalo bi se da se služi kao most koji se uspostavlja između 2 naroda i 2 zemlje u svijetu. A naravno, ljudi koji znaju strani jezik, ljudi koji znaju kineski, kao što ja sad pokušavam, trudim se da govorim srpski jezik, mi ljudi isto mi služimo kao narodni izaslanici za prijateljske odnose i saradnje na svim oblastima između 2 strane. I naravno, mi ljudi koji mi znamo jezik, naravno i vaš ljudi koji znaju, koji sada studiraju kineski jezik, će biti buduće zvijezde Republike Srpske i naravno da svi mi zajedno nosimo misiju za bolje bilateralne odnose u svim područjima između Kine i Republike Srpske. Viši asistent na katedri za sinologiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Dorotea Klačar rekla je da je u okviru kineskog mosta nastupalo 7 takmičara. 5 sa naše katedre za sinologiju Filozofskog fakulteta Pale i 2 takmičara sa Univerziteta u Banja Luci. Šta podrazumiva to takmičenje? Je li to neki esej, je li to neka recitacija? Je li... Pa takmičenje podrazumijeva 3 discipline. Prva je u vidu testa, dakle poznavanje kineske kulture, poznavanje nekih osnovnih stvari koje se tiču onako nekog znanja o Kini, o Kinezima, o istoriji i tako dalje, o umjetnosti. Drugi dio jeste esej koji oni imaju priliku da izlože publici. Naravno, jako je važno da budu jezički spremni, da imaju određene tonove, sve neke finese, dikciju i tako dalje. I treći dio jeste talenti, odnosno neki umjetnički program koji su studenti spremili sa svojim nekim sposobnostima u vidu muzike, u vidu sviranja nekog instrumenta, slikarstva i tako dalje, koji se svakako vežu za Kinu i neku njenu zaostavštinu kroz istoriju. Profesor Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Vladan Bartula rekao je da je katedra za sinologiju jedna od najreprezentativnijih koja ima 143 studenta. Do sada je preko 100 studenata bilo na razmjenama i na stipendiranju u Narodnoj Republici Kini. I svi oni su, kad završe ovaj studijski program, zaista briljantni poznavaoci kako kineskog jezika i književnosti, tako i kineske kulture. To ćemo danas uglavnom imati priliku i da vidimo ovdje na sceni u kulturnom centru. Ovaj jubilarni 10. kineski most jeste i potvrda zaista tog vrijednog rada naših mladih kolega na katedri za sinologiju. Njih nema mnogo, ali toliko vrijedno rade da postižu sve sa tako velikim brojem studenata i to je također potvrda da je naša međunarodna saradnja na jako visokom nivou, što će potvrditi ova današnja manifestacija. Sanja Stajić, student na studijskom programu Kineski i engleski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu, pobjednik je 10. takmičenja iz kineskog jezika i kulture Kineski most i predstavljaće Bosnu i Hercegovinu na svjetskom takmičenju u Kini. Drugo mjesto i besplatan put u Kinu pripalo je Ani Simić, a treće Milici Bukura sa Konfucijevog instituta Univerziteta Banja Luka. Organizatori takmičenja u kineskom jeziku za BiH su Filozofski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu, ambasada Kine u BiH i Centar za jezik, obrazovanje i saradnju Ministarstva Kine. Kineski most je najveće svjetsko takmičenje u poznavanju kineskog jezika, kulture i tradicije.